Vlada Orenburške oblasti saopštava da je oko 2000 stanovnika evakuisano iz poplavljenog područja Orska. Navodi se da je poplavljeno 1659 stambenih objekata i 5062 kućne parcele. Upozorava se na ozbiljan porast nivao vode u tokom poplava sa vrijednostima koje se približavaju opasnim nivojima. Jutro se je izmjereno 828 cm. Stručnjaci kažu da vrhunac poplava još nije prošao, a u cijeloj Orenburškoj oblasti na snazi vanredno stanje. Gradonačelnik Orska Vasilj ili kosupica, rekao je da je jedna pukotina popravljena i da je trenutno našto bolja situacija. Tamo je trenutno u toku odvodnjavanja i jačanje brane, ali ovdje, konkretno u Starom gradu, teško je predvidjeti razvoj situacije, rekao je Kozupica. Međutim, kako je naveo, pola Starog grada je poplavljeno i situacija je teška. Kozupica je dodao da vode neće nestati dva do tri dana, već će ostati nedelju i po do dve, a moguće i duže. Zbog toga će nadležni organi morati da rasporede centre za dugoročni smještaj, jer evakuisani mogu da ostanu u privremenom najviše tri dana. Do probijanja brane u Orsku je došla zbog neblagovremenih mjera za njeno održavanje, saopštilo je regionalno tužilaštvo i zatražilo pokretanje postupka protiv odgovornih.